Za nešto više od mjesec dana Republici Srpskoj na naplatu stiže rata kredita od 330 miliona maraka na osnovu zaduženja iz 2018. godine. Jun će biti izgleda dan D za Republiku Srpsku, a prema informacijama do kojih je BN televizija došla, u vladi Srpske traži novac na sve strane kako bi održali likvidnost budžeta. Republika Srpska srlja u dužničko ropstvo. Zakazana je nova aukcija trezorskih zapisa putem koje će vlada pokušati da obezbijedi dodatnih 25 miliona maraka. Ovo je već drugo planirano zaduženje ove godine trezorskim zapisima, a peto kada su u pitanju hartije od vrijednosti, jer se već Srpska zadužila i prodajom obveznica tri puta. I dok zaduženjima nikad kraja, na naplatu stiže oko 330 miliona maraka po osnovu obveznica na Bečkoj berzi iz 2018. godine. I to krajem sljedećeg mjeseca. Predstavnici režima u Republici Srpskoj kažu, eto, nemamo ovih problema, znate, sve će se uredno isplatiti i to je njihov način da brane ovu temu, koja u principu jeste tema i jeste jedan financijski problem koji Republika Srpska ima u ovom momentu i koji se nastoji prevazići novim kreditom. Nezvanične informacije BN televizije kažu da je u vladi Republike Srpske zavladala panika. Kako saznajemo, u Ministarstvu financija traže novac na sve strane i moraju do juna da uđu u novi kreditni aranžman. Ukoliko se to ne desi, likvidnost budžeta biće ozbiljno ugrožena. U prilog tome govori i izjava Radovana Viškovića za Radio Republike Srpske, gdje je priznao da se bore da rasporede obaveze. Mi se borimo da to na neki način odradimo na jedan korektan način. Zato što u jednom danu treba da isplatimo taj novac i mi to možemo isplatiti, ali mi ne želimo da ugrozimo druge isplate koje radimo, evo da kažem, danas, sutra i sve ove mjesece i sve ove godine. Samo je to, da kažem, ta matematika koju mi pravimo, da penzije dođu na isplatu 10. da plate dođu na isplatu 20. Da li će Republika Srpska moći to da isplati, interesovalo je i predstavnike Međunarodnog monetarnog fonda, koji su na nedavno održanom sastanku u vladi Srpske postavili upravo to pitanje ministarke financija Zori Vidović. Vidović je po ugledu na svog nadređenog u vladi Srpske okrivila medije da šire strah, te da isplata plata, penzija i drugih budžetskih obaveza nije upitna. Ona ne polaže račune narodu Republike Srpske, niti se obraća narodu Republike Srpske da Republika Srpska nema problema. U tom pogledu već polaže račune tim njima mrskim strancima, jer i Međunarodni monetarni fond je dio međunarodnih, da kažem, institucija ovdje i smatra se dijelom međunarodne zajednice. Zna se ko upravlja Međunarodnim monetarnim fondom, kako oni funkcionišu i kako postavljaju svoje uslove za eventualno dobijanje i neke financijske podrške i kreiranje ekonomskih politika. Onaj ko ne vjeruje u ovo što pričam, neka pogleda u pravcu Afrike. Šta je uradio MMF u Africi? Znači, mi ćemo doći u situaciju da nećemo moći vraćati dugove, a mi smo tu, znači 1,2 milijarde nije moguće vratiti iz vlastitih sredstava, nego ćemo se još više zadužiti i možda ćemo živjeti na slamku još godinu dana, onda nećemo moći vratiti. Republiku Srpsku u ovoj godini čeka otplata rata kredita u ukupnom iznosu od 1,2 milijarde maraka, što čini petinu ukupnog budžeta Srpske. Iako svi zvaničnici tvrde da je neupitna likvidnost institucija Republike Srpske, činjenica je da je potraga za kreditorima u punom jeku.